Tačka 10. Prijedlog odluke o izmjeni odluke o dugoročnom zaduženju opštine Šabac. Tu je gospodin Sveto Zarajević, s obzirom da on vodi taj projekat, ja sam zamolio da on danas prisustvuje sjednici skupštine i da da uvodnu riječ kad se radi o zaduženju. Molim vas, gospodine, izvolite. U materijalu ste dobili prijedlog odluke o izmjeni odluke o zaduženju opštine Šabac koja je donešena 9.6.2015. U međuvremenu smo imali potrebe da ovakvu prvu donešenu odluku promijenimo iz razloga što je došlo je do izmjena u dijelu projekta nedostajućih sredstva za centar za socijalni rad, to smo isfinansirali iz redovnih budžetskih sredstava, nekih 36.000 maraka, sanacija dima zgrade starog hotela, 39.000, od tog projekta smo odustali, ta sredstva su vrlo značajna za nas, ali su nedovoljna da se uradi polovina radova, u međuvremenu imovina je sporna, tako da smo odustali od tog projekta. Ubačeni su neki drugi projekti koji su ovdje u listi. Vidjeli ste sve ovdje potpuno obrazlagati pojedinačno zbog čega je šta predložiti možemo. Ono što je bitno da ćemo sa ovim sredstvima otprilike završiti izradu opštine kino salu i projekat obdaništa da bude kompletan i projekat u osnovnoj školi. Jedan dio javne rasvjete nam se vuče, nismo uspjeli isfinansirati iz drugih izvora, riječ je o tajmerima oštećenim u poplavi, da i to probamo završiti, da racionalizujemo potrošnju javne rasvjete i tako dalje i tako dalje. Može se desiti, mi konačno listu projekata sa otprilike sa maj mjesecem moramo imati, može se desiti da još jedan put idemo u izmjenu odluke, ukoliko uspjetemo za ove potrebe opštine Šabac obezbijediti donatorska sredstva ili povoljniji izvor, mada je ovo izuzetno povoljno financiranje po pitanju infrastrukture. Evo, ako imate kakvih pitanja, ja ću vam za glasanje, ko je za?
uzdržanjima.